Opština Gornji Milanovac izdvojila je 3 milijona 750 hiljada dinara za asfaltiranje staza i bine u znamenitom mestu Takovo. Radove izvodi preduzeće za puteve Beograd, a ova investicija je deo poslova koju opština planira da uradi u susret velikom jubileju, 200. godišnjici od podizanja drugog srpskog ustanka. Mi danas ulazimo u realizaciju te javne nabavke. Vrednost radova je negde oko 3 milijona 750 hiljada dinara. Asfaltiramo kompletno sve prilaze spomeniku ovde u Takovu, uradit će se i bina i pristup bini i parking, tako da ćemo maksimalno 100% pripremljeni za proslavu 200 godina koja će biti 23. aprila 2015. godine ovde u Takovu. Kako su opštinski zvaničnici ranije najavili, da bi se uredila sva spomen obeležja drugog srpskog ustanka i pristupne saobraćajnice, potrebno je oko 30 miliona dinara, s tim što će Milanovčani platiti 5 miliona, a ostatak Republika Srbija.